Assalamu alaikum i dobro nam došli u večerašnji ramazanski live. Trenutno se nalazimo u trećem danu ramazanskog posta. Kao što vidite, tu se nalazi projekat izgradnja nove džamije i islamskog centra u Neminu. A uskoro će da nam se pridruži naš večerašnji gost, Salko Lužić. Ukratko ću da vam predstavim našeg večerašnjeg gosta. Sa nama je Salko Lužić, rođen 1960. godine u Nemilu. Salko je penzionisano vojno lice, a trenutno je predsjednik odbora Nemila. Salko, izvolite. Beta koji je nedavno organizovan i formiran i nama je izuzetno zadovoljstvo i čast što se družimo sa nama je izuzetno zadovoljstvo i čast što se družimo s ovim našim današnjim predstavnicima ovoga udruženja i koji su glavni organizatori svih ovih dešavanja za ovaj ramazanski program koji je pripremljen za ovaj naš, teninski slik. Ja u ime boraca ne bih se čiva. Želim da se zahvalim kompletnom nemačkom stilu, svim ljudima kraja koji su pokazali svoj. Programu i ovom našem suživotu ovdje na ovim prostorima. Posebno nam je čast i zadovoljstvo poselamiti sve građane ovoga Nemilskog sliva, sve borce Nemilskog sliva kojih je izuzetno mnogo u ovome kraju i ovome području, a navešću vam samo neke primjere i navesti vam neke pokazatelje zbog čega smo mi kao udruženje izuzetno ponosi i prezadovoljni na ovaj naš kraj. Posebno bi naglasio da je ovaj kraj sa nekih 15.000 stanovnika dao nemjerljiv doprinos u odbrani naše domovine. Ovaj kraj je iznjedrio i podario ovoj odbrani naše domovine više od 4.000 boraca. Da smo imali više od 1.000 ranjenih, a preko 300 je bilo teško ranjenih boraca. Posebno bi se zahvalio porodicama šehida, jer ovaj kraj je dao 127 šehida za armiju i za odbranu naše domovine i zbog toga sam ponosan na ovaj kraj i na ovaj narod. Posebno bi se zahvalio još i svim mladim ljudima koji su uzeli učešća u odbrani maloljetnim borcima koji su dali svoje živote za ovu našu domovinu. Rad udruženja, od kako smo mi formirali se od 2013. nije bio samo da bi mi sebe kao udruženje promovisali, nego da bi ovu našu herojsku borbu i odbranu ove naše domovine otrgli od zaborava. Mi smo svjesni svega šta se dešava, pogotovo u zadnje vrijeme, ali mi želimo kao udruženje da promovišemo ovu našu borbu i ovaj naš narod koji je dao nemjerljivu doprinos u odbrani ove naše domovine.
Ako vam kažem da je ovaj kraj bio, neću reći da je bio zapostavljen, ali relativno zaboravljen od velikog dijela institucija, jer na ovom kraju nije postojala ni jedna, apsolutno ni jedna, ni jedno mjesto šehidsko obilježje, bilo kakvog šehidskog obilježja da bi se moglo proučiti hatma ili dova našim poginulim borcima. Posebno je bilo teško u ovim vremenima poslije rata, kada smo mi kao udruženje insistirali na tome i da se organizujemo, kada smo se organizovali, mi smo za kratko vrijeme, evo u zadnje ovo par godina izgradili, napravili sigurno najljepšu šehijsku spomen sobu na Zeničko-Dobrskom kantonu, da smo napravili šehijsko spomen obilježje na Javorju. Vama je svima poznato da je Javorje kao mjesto odakle sve počinjalo i vraćalo se. Znate da je Šeričko-Tesničko ratište bilo jedino aktivno ratište na nivou grada Zenice. I mi smo sa tog mjesta i krenuli i na tom mjestu je izgrađeno šehijsko spomen obilježje. Naši dalji planovi kao udruženja su i izgradnja za ovu godinu, izgradnja šehijske spomen Zemunce našem rahmetli predsjedniku koji je boravio na Javorju i koji je čestitao, postrojio jedinice 3. korpusa i čestitao im na velikim uspjesima i odbrani ove naše domovine i oslobađanju velikog dijela teritorije od četničkog agresora. Ova godina će biti posebna zato što ćemo tu šehijsku, taj Zemuncu koju ćemo izgraditi do 7. mjeseca, a u 7. mjesecu je poznato da mi kao udruženje baštinimo i već tradicionalno organizujemo ovu manifestaciju stazama branilaca Nemanskog sliva i gdje su već upoznati mnogi građani i mještani ovoga kraja, a svakako ćemo imati veliki broj gostiju. I evo i ovom priliku koristim da za kraj 7. mjeseca pozovem sve građane ovoga Nemanskog sliva, sve borce Armije Republike Bosne i Hercegovine da se odazovu i da budu naši gosti na toj manifestaciji gdje ćemo otvoriti tu taj Zemuncu rahmetli Ali Izetbegoviću. I mi svakako nećemo stati na tome. Mi ćemo imati više i drugih projekata, ali to ćemo za neku drugu priliku. Ovom prilikom bih želio samo još da se zahvalim i da pošaljem jednu poruku svim muslimanima, da svi muslimani, posebno muslimani Bošnjaci ovoga kraja, ispoštuju ovaj naš Ramazan u zdravlju i veselju i posebna selam i podrška našoj braći u Palestini, ljudima koji ginu, nad kojima se provodi genocid i teror neviđenih razmjera. I želim da pošaljem jasnu poruku čitavom svijetu da je naš narod pretrpio sve ono što se dešava trenutno u Gazi i mi znamo i suosjećamo sa našim braćom u Gazi. Ja se nadam uz Allahovu pomoć da će oni izdržati i da će oni izići kao pobjednici. Hvala vam. Salko, hvala ti. Hvala vama. Ovo je naš gost. Ovo je jedna jedija. Predsjednik kao predsjednik. Posto nekad jedni klub. Hvala vam. Udboru. Hvala ti, Salko. Hvala vam. Hvala te nagradi. Hvala i vam. Zahvaljujemo se Salki na večerašnjem govoru i prisustvu, a sada slijedi Ramazanski top. Minuta i pol do iftara.
onaj tamo. Da, pukne, pukne. Dragi gledatelji, neka vam je Kabul današnji post. Assalamu alaikum.